Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Danas je 8. rujan i rođendan je našoj majci Mariji. Evo sada ćemo joj predati cvijeće i otpjevati sretan rođendan. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan, draga majčice, sretan rođendan ti. Izmolit ćemo zdravo kraljice za sve naše nakane. Zdravo kraljice, majko milosrđa, živote slasti i ufanje naše zdravo, k tebi vapjemo prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle, zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Marijo. Draga naša majčice, sretan ti rođendan. Evo predajemo majci u njezine svete ruke sve vaše nakane. Blagoslovljena vam i ugodna večer s Bogom.